Mladi humani ljudi, studenti Univerziteta u Nišu, takmiče se u malom futbalu, košarci i stolnom tenisu u okviru turnira Sportom za najmlađe, koji se održava u osnovnoj školi Mika Antić. Ovo je još jedna od akcija Nurdora za prikupljanje sredstava za završetak izgradnje dečijeg hemato-onkološkog odeljenja u Nišu. Svaka ekipa po članu plaća kotizaciju 200 dinara. Naravno, tu imamo ekipe, u fudbalu imamo 10 ekipa, u košarci 5, u stonom tenisu takođe 10 takmičara koji će se takmičiti danas i sutra. Naravno, pored toga, tu su naši štandovi sa promotivnim materijalom, donatorske kutije u koje naši građani, odnosno publika, može ubaciti svoj doprinos. U okviru turnira organizovana je i nagradna igra koju su pripremile studentske organizacije kao i drugi zabavni program. Danas će biti organizovano takmičenje u fudbalu i u košarci. Košarka je trenutno, turnir u košarci je već krenuo, a fudbal će krenuti u 12 časova, a sutra ćemo imati organizovani turnir u stonom tenisu. Takođe, danas igraju eliminacije, sutra ćemo dobiti i prvo, drugo i treće mesto u ovom sportu. Za drugu fazu izgradnje i opremanja dečijeg hemato-onkološkog odeljenja nedostaje oko 7 miliona dinara. Sav prihod od turnira biće uplaćen na žiro račun Nurdora.